Pretežno sunčano vreme danas u našem gradu. Jutarnja temperatura je bila 15 stepeni, najviša dnevna 30. Slab severoistočni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1016 milibara. Sutra u Novom Sadu malo do umereno oblačno vreme sa jutarnjom temperaturom od 16 stepeni i najvišom dnevnom do 31. Slab severac duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1016 milibara. U narednih 5 dana očekuje nas promenljivo vreme sa temperaturama iznad proseka za ovo doba godine. Sutra u nedelju i ponedeljak biće pretežno vedro i umereno oblačno vreme, dok u subotu i utorak možemo očekivati povremene pljuskove. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se od 16 do 24 stepena, a maksimalne dnevne od 31 sutra i u subotu do 34 u utorak. Očekivana biometeorološka situacija može izazvati uobičajene tegobe kod velike većine hronično obolelih. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi.